Nakon pauze u nacionalnom šampionatu zbog obaveza reprezentacije Srbije koja je počela kvalifikacije za svetsko prvenstvo 2022. nastavlja se takmičenje u prvenstvu u okviru Superlige. Napredak dočekuje Zvezdu, aktuelnog šampiona i trenutno prvoplasirani tim na tabeli najelitnijeg ranga fudbalskog takmičenja Srbije. Ja očekujem jednu dobru utakmicu u kojoj je Crvena zvezda favorit, ali mi nećemo biti baš onako, da kažem, lag zalogaj. Vidjet ćemo, daćemo sve od sebe, daćemo svoj maksimum, pokušat ćemo, pa ćemo na kraju utakmice vidjeti koliko je to. Možda olakšavajuća okolnost za kruševačke fudbalere je činjenica da Crvenu zvezdu već u sljedećem kolu očekuje utakmica protiv večitog rivala, derbi sa Partizanom, pa se očekuje da u Kruševac dođe nešto izmenjeni prvi tim zvezde. Znate šta, Crvena zvezda ima velik fond igrača i njima nije problem kad mi igraju 2, 3, 4 igrača, i to ste vidjeli do sada po njihovim sastavima, uvek neko drugi igra i nemaju oni taj problem, imaju i neku inerciju pobjeda koja ih drži, puni su samopouzdanja, čak ni od Milana nisu izgubili. Mi jednostavno imamo dilemu za nas koji sastav izvesti zbog, ajde da kažem, i težine protivnika, i mi smo, da vam kažem, još uvek u zoni ispadanja, tako da i pored toga što smo vezali 3 utakmice serije od 7 bodova, mi smo još uvek u zoni ispadanja i to je za nas najvažniji segment. Ako budemo mogli nešto da uradimo, uradit ćemo, ako ne, imamo već u sredu Radnički u Nišu, što je za nas isto također vrlo bitna utakmica. Ognjen Mršić, fudbaler odbrane Napretka, na najavnoj konferenciji za novinare rekao je da njegov tim očekuje veliki izazov i da će se potruditi da u subotu izvuku povoljan rezultat. A na pitanje od kog igrača Zvezde preti najveća opasnost, Ognjen odgovara: pa od svih generalno, spremni smo na sve i vidjet ćemo. Utakmica Napredak Crvena zvezda igraće se u subotu 3. aprila od 17 sati u Kruševcu, u skladu sa odlukom Republičkog kriznog štaba za suzbijanje epidemije koronavirusa bez publike.